Zato mi Srbi bedni duhovno, a naročito u ovo vreme, izdajemo sve što je Hristovo. Šta nam predstoji? Pakao ili pokajanje? Gospod je dao pokajanje kao lek za svaki greh. Ništa drugo ne ostaje srpskom narodu nego da prigrli pokajanje. Kako ćemo otići u nebesku Srbiju kada je tamo Sveti Sava, Sveti Vladika Nikolaj Velimirović, Sveti mučenici, bezbrojni Srbi, što položiše život svoj za krst časni i slobodu zlatnu? Kako ćemo sresti 750.000 Srba, mučenika postradalih u ovom Drugom svjetskom ratu u Jasenovcu? Kako? Životvornim krstom i verom u Gospoda Hrista, da On vaskrsava iz mrtvih sve nas i naše duše od svakoga greha. Neka bi veliki i sveti oci vaseljenskih sabora pomogli svakome od nas, srpskome rodu, i svakom hrišćaninu, i svakom čoveku da nađe svoj put, put ka Bogu, ka istinitom Bogu. Put taj jeste pokajanje. Kako se ti možeš družiti sa Gospodom Hristom, Bogom istinitim, ako ne sagledaš sve svoje strašne grehe i ničice ne padneš pred njega? Čuli ste, kako smeš izaći pred Gospoda Hrista bez pokajanja? Zato pridružimo se razbojniku na krstu i zavapimo iz sve duše: Gospode, pomeni me kad dođeš u carstvo svoje. I mi ćemo čuti njegov čudesni i divni blagi glas: zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. Ava Justin Popović, Manastir Jovanja, Valjevo.